Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 11. april. U narednih pola sata o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga, a ovo su vesti dana. Bez problema tokom grejne sezone u Pirotu. Nova ulaganja u adaptaciju pirotskih vrtića. Karatista Uroš Mijalković osvojio bronzanu medalju na turniru Zlatni pojas Čačka. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Rešenjem Republičke izborne komisije ponovit će se izbori za narodne poslanike i izbori za predsjednika Srbije na biračkom mestu 24 u Pirotu. Ponovljeni izbori bit će 16. aprila od 7 do 20 sati. Izbore će sprovesti novi birački odbor koji Gradska izborna komisija treba da formira do 12. aprila, kaže za televiziju Pirot predsjednik Gradske izborne komisije Jovan Milenković. Narednim minutima korona presek što se tiče Pirotskog okruga. Od 179 testiranih osoba u Pirotskom okrugu na koronavirus, pozitivno je 30 osoba u dane vikenda, saopštio je Zavod za javno zdravlje Pirot. U COVID ambulanti Doma zdravlja obavljeno je 137 pregleda, a u COVID ambulanti za decu tokom vikenda bilo je 188 pregleda. Kolega Denis Ranđelović jutros je razgovarao sa direktorom javnog preduzeća Gradska toplana Pirot, Bratislavom Ćirićem. Na izmaku je ovogodišnja grejna sezona, završava se zvanično 15. aprila i to je jedna od tema razgovora sa direktorom Gradske toplane Pirot, Bratislavom Ćirićem. Direktore, hvala na vremenu za ovaj razgovor i eto još par dana svega do zvaničnog završetka grejne sezone. Kako je grejna sezona protekla u Pirotu? Pa da, u petak 15. aprila zvanično se završava grejna sezona, međutim svedoci smo u poslednjih par godina i svih klimatskih promjena šta nam donose, a to je da bukvalno se ne zna, pomerio se taj zvanični završetak grejne sezone, tako da ja očekujem da ćemo mi do kraja aprila imati još nekoliko grejnih dana. Dešavalo se u prethodnim godinama i da u maju bude po neki grejni dan. U svakom slučaju, bližimo se kraju grejne sezone, mi smo svakako spremni za bilo kakve iznenađenje i za pad temperature, tako da ćemo vidjeti u narednim danima šta donosi vremenska prognoza i tako ćemo se mi ponašati. Nadamo se svi onom pravom proleću, ali rekao ste i sami, vreme nas iznenađuje poslednjih godina. Kada se sad osvrnete na proteklih par meseci, odnosno od oktobra kada je počela sezona, da li je bilo nekih problema na teritoriji grada? Što se tiče grejanja, ja moram najprve da kažem da nije bilo nekih većih problema što se tiče grejne sezone i što se tiče neke naše tehničke spremnosti za grejnom sezonom. Nije bilo nikakvih problema, svi smo svedoci od početka grejne sezone, pratili su nas brojni problemi, grejna sezona je počela sa još jednim talasom COVID-19, onda sa energetskom krizom i poskupljenjem bukvalno svih materijala koja energana Senjak i toplana Pirot uopšte koristi, do one havarije u Bugarskoj kada par dana nije bilo gasa u Srbiji zbog te havarije, opet kažem u Bugarskoj, sve smo to nekako premostili, sve smo to sredili i nijedan od naših korisnika bukvalno nije osetio bilo koji od tih problema, tako da ja moram da kažem da sam izuzetno zadovoljan ovom grejnom sezonom i evo nadam se još neki dan da to završimo i da se okrenemo drugim stvarima, odnosno pripremi za početak sledeće grejne sezone koji nosi i remont i neke ulaganje i neke investicije što se tiče toplane.
Eto, sada ste negde mi dali odličan šlagvor za naredno pitanje. Kada se završi grejna sezona, tu vaš posao nestaje, odmah počinju pripreme za narednu. Hoće biti remonta i ove godine? Naravno, kao i svake godine, mi remont radimo, nekad u većoj, nekad u manjoj meri. Trudimo se da to uradimo onako školski, jer naš sistem je već 10 godina star. Mi ga držimo stvarno u nekom funkcionalnom nivou, da u svakom trenutku možemo da reagujemo i da izguramo ovako grejnu sezonu kao što smo i ovu i prethodnih nekoliko. Sve to posledica jednih ozbiljnih ulaganja u remont između dve grejne sezone. Tako ćemo uraditi i ove godine, uradit ćemo remont onako kako treba, rešit ćemo neke slabe tačke koje smo uvideli u prethodnoj grejnoj sezoni i da svi zajedno spremno dočekamo sledeću grejnu sezonu koja, evo, vidimo da zbog dešavanja u svetu i dalje nosi puno neizvesnosti. Svakako je to posledica svih dešavanja i krize trenutno na tržištu, ali pomenuli ste malo čestu havariju u Bugarskoj, mimo toga nije bilo problema sa snabdevanjem gasom u gradskoj toplani, što se toga tiče? Mimo te havariju u Bugarskoj, mada i onda mi smo našli rešenje sa našim dobavljačem koji nam doprema bukvalno svakog dana gas, tako da naši korisnici ni to nisu osetili za razliku od drugih toplana. Što se tiče snabdevanja gasom u toku cele sezone, imali smo redovno, kontinuirano snabdevanje gasom, bukvalno nijednog trenutka nismo primetili tu energetsku krizu. Jeste komprimovani prirodni gas za nijansu skuplji nego što je bio prošle godine, čak i u martu prošle godine imao izuzetno nisku cenu, sama i sada ima izuzetno visoku cenu. Mi smo se trudili da opet to ne svalimo na leđa naših korisnika, imali smo samo jednu korekciju cena oko nove godine za svega 3%, što nije dovoljno, ali eto, smanjenjem nekih troškova, da kažem, uspeli smo da izguramo ovu grejnu sezonu po ovim cenama. Kakve naplate računa? Što se tiče naplate računa, ja sam zadovoljan kako Piroćanci izmiruju svoje dugove prema toplani. Vi znate da svake godine imamo neka nova rešenja za ljude koji u zimskim mesecima ne mogu da plaćaju tako visoke račune, to su reprogrami, to su medijacije, tako da se trudimo da mi njima olakšamo, a za uzvrat, eto, mogu da kažem da imamo sasvim solidnu naplatu, što jeste jedan od ozbiljnijih uslova da grejna sezona protiče ovako kako protiče u Pirotu. Pomenuli smo malo čas remont, bit će ga naravno kao i svake godine, a najavili ste neke investicije, koje su investicije planirane u narednim mesecima? Što se tiče investicija, mi smo krajem prošle godine usvojili naš plan i program i ja moram da kažem da je on, s obzirom na okruženje i na sva dešavanja u svetu, prilično ambiciozan. Ono što u ovom trenutku mogu da kažem da će biti ulaganja i u nove toplovode, bit će ulaganja i u rekonstrukcije starih, to su one slabe tačke koje sam malo čas pominjao, gde je naša procena da može doći u narednom periodu do problema sa isporukom toplotne energije. Sve te toplovode ćemo rekonstruisati. Za par dana počinjemo sa radovima druge faze u naselju Senjak, u ulici Ćirila i Metodije. To je nastavak onog toplovoda koji smo radili prošle godine. Ostalo je nekih 50 metara toplovoda koji ćemo evo za par dana početi da radimo i ja se nadam vrlo brzo uraditi. Kako funkcioniše SCADA sistem sada? Što se tiče SCADA sistema, mi smo početkom godine završili taj projekat, odnosno jedan deo podstanica, ušli su u taj SCADA sistem, sada trenutno imamo nekih 60 podstanica iz grada koje su uvezane u SCADA sistem, pomoću tog SCADA sistema već unazad mesec ili dva čitamo potrošnju naših korisnika daljinski, podešavamo krive grejanja, bukvalno upravljamo svim tim podstanicama. Taj projekat će se nastaviti i ove godine, u zavisnosti od toga kakva situacija bude u okruženju, procenit ćemo sa kojim brojem podstanica ćemo i ove godine ući u taj SCADA sistem. Ja bih voleo da to bude i preostali deo od nekih 40-45 podstanica, ali vidjet ćemo, nama je prioritet da završimo ovu grejnu sezonu, da se spremimo što bolje za sledeću i da i sledeće bude kao i ovo. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Hvala vam. Dakle, čuli ste kakvi su planovi gradske toplane posle završetka grejne sezone i da kažemo da je mreža proširena i da su još dve institucije od nedavno u mreži gradske toplane Pirot, to su Srednja stručna škola i Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Studio. Prvim ovogodišnjim rebalansom budžeta Pirota izdvojena su sredstva i dodatna sredstva namenjena predškolskoj ustanovi. Ovaj novac biće iskorišćen za infrastrukturne projekte, a raspisan je i tender za nastavak radova u vrtiću Prvomajski cvet.
Rebalansom gradskog budžeta za ulaganje u vrtiće u Pirotu više od 35 miliona dinara, od kojih 24 za kapitalna ulaganja. I tu je predviđen završetak treće faze uređenja, odnosno rekonstrukcije vrtića Prvomajski cvet. Planira se uređenje fasade, zamena stolarije i proširenje nekoliko radnih soba. Pored toga, opredeljena su sredstva i za uređenje atrijuma u vrtiću Prvomajski cvet, tako da praktično bit će zaokružen taj neki projekat uređenja i rekonstrukcije vrtića, a zatim u nekim narednim godinama sledi realizacija projekta uređenja dvorišta. Raspisan je tender za izbor izvođača radova u ovom vrtiću vrednosti oko 17 miliona dinara bez PDV-a. U planu i radovi u vrtiću Lane. Gradiće se pristupna saobraćajnica. Iz Hadžinešine ulice do centralne kuhinje planirana je saobraćajnica, odnosno realizacija tog projekta. Samim tim ćemo osloboditi glavni ulaz i time vodimo računa o bezbednosti dece i roditelja. Sva dostavna vozila, kamioni i sve ostalo ići će praktično ovom saobraćajnicom. Za ugrađivanje sistema za detekciju požara u 5 vrtića i video nadzora u 2 izdvojena su 3,5 miliona dinara, dodaje Vukovojac. U vrtićima je trenutno oko 60% upisane dece. Ponovo organizovanje priredbi, izleta i drugih aktivnosti koje su izostajale tokom prethodnih meseci i posle ublažavanja epidemijskih mera, prevencija u vrtićima ne izostaje. Pojačane su mere higijene i dezinfekcije. Također će se i dalje poštovati procedura prilikom povratka deteta nakon neke infekcije u kolektiv, kao i do sada, pojačana trijaža. Treba da se vodi računa o odstojanju između dece prilikom spavanja. Također naglašeno je da treba oni koji su zaposleni na distribuciji hrane da i dalje budu pojačane mere lične higijene i zaštite. Upis dece u vrtiće je do 15. aprila, lično ili preko portala e-uprava. Status elektronske prijave roditelji mogu da provere na svom nalogu na portalu e-uprava. Rok za obradu podataka od podnošenja prijave je 15 dana, podsjeća Vukovojac. Najavljuje prve rezultate upisa za 20. maj. Medijacija ili vansudski način rešavanja sporova je i dalje običnim građanima nepoznanica. Odnedavno je medijacija sastavni deo procesa rešavanja potrošačkih sporova. Novim zakonom o zaštiti potrošača Ministarstvo trgovine uvodi obaveznu medijaciju u rešavanju potrošačkih sporova. Zakon je donet 20. marta 2021. godine, a vansudsko rešavanje sporova u primjeni je od 20. marta ove godine. Ministarstvo trgovine po ovom zakonu obavezuje trgovca da pristupi obaveznoj medijaciji. Trgovac je u obavezi da pristupi medijaciji i da razgovara o sporu, to jest ukoliko potrošač izjavi prigovor na robu koju je kupio, a trgovac odbije medijaciju, potrošač šalje svoj prigovor Ministarstvu trgovine u elektronskoj ili papirnoj formi, nakon toga Ministarstvo trgovine određuje medijatora po regionalnom, da kažemo, statusu, znači ukoliko je roba iz Pirota, neko će odrediti medijator iz Pirota koji se nalazi na listi tela za vansudsko rešavanje potrošačkih sporova. Nakon toga ministarstvo kada pozove medijatora, medijator kontaktira potrošača i kontaktira trgovca. Trgovac je ponovo, da napomenem, po novom zakonu u obavezi da pristupi, ali ne i da ostane u medijaciji. Ukoliko ne pristupi, kazna je 50.000 dinara. Zakon propisuje da postupak vansudskog rešavanja sporova može trajati najduže 90 dana od dana kada je podnet predlog za njegovo pokretanje, a samo izuzetno taj rok se može produžiti za još 90 dana. Za razliku od obične medijacije gde sporazum postaje izvršna isprava, overom potpisa strana u postupku i medijatora kod notara. U potrošačkim sporovima nema overe kod notara, već izvršna isprava se nastaje tako što se strane potpišu, potpiše se medijator i taj potpis se šalje ministarstvu. Ukoliko se uzme u obzir prosečno trajanje parničnog postupka pred sudom u Republici Srbiji, rešavanje sporova medijacijom može mnogo doprineti obostranom zadovoljstvu trgovaca i potrošača, kažu stručnjaci iz ove oblasti. Medijatori vide sve ove probleme koje mi osjećamo u sudu, a to je znači da je potrebno to što više da zaživi u našem kraju i tako dalje, da bi rasteretili između ostalog i sud, da pravda bude dostižna i tako dalje, brza,
ali i svi osjećaju ovu potrebu. Kako to tehnički ljudima da se približi? I mi se nadamo, kada to počne, recimo da ljudi vide da je Marković Marko uspeo u rok od 60 dana da ostvari pravdu preko medijacije, gde je to mnogo jeftinije, kao što smo malo pravno rekli, brže i tako dalje, da će na taj način da se to pospeši putem prakse. Upravljanje ovim postupkom povereno je specijalizovanim telima koja su pod nadzorom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Celokupan vansudski postupak je besplatan za stranke, te će stranke snositi samo troškove zastupanja, putne troškove i sl. U narednim minutima hronike govorimo i o obrazovanju. Učenik drugog razreda gimnazije Pirot Luka Mitić plasirao se na republičko takmičenje iz hemije u kategoriji testa i naučno-istraživačkog rada. Plasman na državni nivo takmičenja izborio je na međuokružnom, na kome je osim zapaženog rezultata na testu predstavio i svoj rad određivanjem mutnoći i pH vrednosti pijeće vode. Prilikom izrade rada sve laboratorijske analize urađene su u laboratoriji gimnazije Pirot. Mitićev mentor je profesorka hemije Brankica Savić. Republičko takmičenje biće početkom maja u Beogradu. Međuokružno je održano u gimnaziji Bora Stanković u Nišu. Učenice ekonomske škole Pirot Jovana Janačković i Anđela Đorđeva ostvarile su izuzetan uspeh ovog vikenda na republičkim takmičenjima za učenike ekonomskih škola. Pravno-poslovna škola iz Niša bila je domaćin republičkog takmičenja iz matematike za učenike ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i turističko-ugostiteljskih škola Srbije. Na takmičenju je učestvovalo ukupno 70 učenika sva 4 razreda iz 26 srednjih škola. Učenica prvog razreda ekonomske škole Pirot Jovana Janačković osvojila je ubedljivo prvo mesto i ostvarila impresivan rezultat od maksimalnih 100 bodova, jedina u svim kategorijama. Mentor učenice je profesorka Mila Nikolić. Ovog vikenda je održano i republičko takmičenje iz računovodstva. Takmičenje je održano 8. i 9. aprila u ekonomsko-trgovinskoj školi u Kikindi. Učenica ekonomske škole Anđela Đorđeva ostvarila je izuzetan rezultat i osvojila drugo mesto na ovom republičkom takmičenju. Mentor učenice je profesorka Ivana Milivojević. Ovo je još jedna potvrda da se u ekonomskoj školi Pirot neguje predanost radu nastavnika i učenika iz svih predmeta, kako stručnih, tako i opšte obrazovnih. Ovi rezultati su svakako motivacije i podstrek za dalji rad i zalaganje, saopštavaju iz ekonomske škole Pirot. A učenici tehničke škole Pirot na 27. republičkom takmičenju učenika saobraćajnih škola Srbije u celokupnom plasmanu zauzeli su drugo mesto. Učenik trećeg razreda Nikola Savić osvojio je prvo mesto u kategoriji vozač motornih vozila C kategorije. Drugo mesto u kategoriji vozač motornih vozila osvojili su takmičarski par Nikola Savić i Mateja Krstić, učenici trećeg razreda. U kategoriji tehničar drumskog saobraćaja deveto mesto zauzele su učenice Ana Marija Tančić i Natalija Sotirov. U kategoriji vozač motornih vozila B kategorije Lazar Ranđelović i Darko Kostov su bili 12. U pilot kategoriji Andrija Petrović je sa maksimalnim brojem poena zauzeo četvrto mesto. Mentori učenika su Dragana Marinković, Vladimir Nikolić i Bojan Janković za teorijski i Željko Ranđelović, Zoran Todorović i Vasil Aleksov za praktični deo. Na takmičenju su učestvovali učenici 28 saobraćajnih škola Srbije i 3 škole iz inostranstva. A na okružnom takmičenju iz srpskog jezika troje učenika Pirotske gimnazije izborilo je plasman za republičko takmičenje. Za ovo takmičenje, koje će se održati 15. maja u Tršiću, plasirali su se učenici 1., 2. i 3. razreda Minja Penčić, Marija Mančić i Kristina Stanković. Njihovi mentori su profesori srpskog jezika i književnosti Biserka Kostić, Jasmina Manić i Suzana Jovanović.
a učenici osnovne škole 8. septembar postigli su sjajne rezultate na takmičenjima iz tehnike i tehnologije, fizike, srpskog jezika i jezičke kulture, istorije francuskog i engleskog jezika. Na okružnom takmičenju iz tehnike i tehnologije učenici 5. razreda su osvojili jedno prvo i jedno drugo mesto i plasirali se na republičko takmičenje. Na takmičenju iz fizike učenica 6. razreda Milana Dimitrijević osvojila je 3. nagradu. Na takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture učenici 5. razreda osvojili su 2 prva i 2 treća mesta, a učenici 7. razreda 5 drugih mesta i 1 treće mesto. Na okružnom takmičenju iz istorije učenici 5. razreda osvojili su 2 treća, a učenik 6. razreda 3. mesto. Na takmičenju iz francuskog jezika učenici ove škole osvojili su 1. mesto i plasirali se na republičko takmičenje iz engleskog jezika po 2 prva, 2. i 3. mesta. U narednim minutima pričamo i o tradiciji. Naime, Ćilimarska zadruga Damsko srce i Slavica Ćirić, direktorka zadruge, dobitnici su priznanja Summit Success 2022 koje su minulog vikenda uručene u Beogradu za očuvanje starih tradicionalnih zanata Republike Srbije i Pirotskog ćilimarstva. Još jedna nagrada za vredne ćilimarke Ćilimarske zadruge Damsko srce i Slavicu Ćirić, direktorku zadruge. Priznanje Summit Success za ovu godinu ove vredne dame dobile su za očuvanje ćilimarstva po kom je Pirot nadaleko poznat. Izuzetno velika nagrada, izuzetno velika čast za Pirot i za nas ovde. Mi godinama radimo i vrlo težak je rad i vrlo je teško očuvati ove stare zanate. I nismo ni svesni da uvek nešto ni neko gleda. On je naš rad prate već 5 godina, da smo se sa ovim radom uzdigli visoko, visoko, sa kvalitetom proizvoda, sa umetničkom vrednošću, sa elanom, da kažem, i sa ljubavlju sa kojom mi to radimo i promovišemo. U zadruzi kažu da je svako priznanje za veštinu i majstorstvo podstrek da se nastavi kao i do sada, koliko god posao bio težak i iscrpljujući. Svako priznanje, pa i ovo zadnje koje smo dobili, da kažem, pre neki dan, je naravno satisfakcija za sve ovo što smo do sad radili i naravno veliki, da kažem, ulog i potreba da nastavimo da radimo, naravno, ovim čime se trenutno bavimo, a to je da očuvamo ćilimarstvo ne sa ovih, koliko smo trenutno, 5 nas tkalja u ovoj zadruzi, nego se nadam da će nas biti mnogo više. O pirotskom ćilimu ispričano je mnogo priča. Ćilim je sam po sebi priča koju treba doživeti. Jedan od problema koji treba sistemski rešavati je broj ćilimarki koje tkaju po standardu i u skladu sa elaboratom o zaštiti geografskog porekla. U zadruzi ih je svega 5. Činjenica je jedino što je potrebno 5 godina da bi jedna žena postala tkalja. U prvoj godini ona radi samo kvarove, može da nauči i oblik šare, ali da bi radila baš jedan ćilim i da bi održala širinu i dužinu i sve ostalo što je važno u tom ćilimu, potrebno je vreme. Mi i danas, posle toliko godina rada, učimo. Svakog dana mi nešto učimo, ali da bi jedna žena mogla da se priključi našem radu i da bi mogla uopšte da savlada ovo tkanje, potrebna je strategija. Znači, potrebno je da grad Pirot donese strategiju, da možda država donese strategiju za očuvanje ovih tradicionalnih zanata, gde bi žena koja uči imala ista prava kao žena koja bi je učila. Od juna 2003. godine pirotski ćilim kao proizvod zaštićen od strane Zavoda za intelektualnu svojinu, a na osnovu zakona o geografskim oznakama porekla. Na listi je nematerijalno-kulturnog nasljeđa Srbije od 50 elemenata, 3 dolaze iz Pirota, među njima i pirotsko ćilimarstvo, kao i proizvodnje pirotskog kačkavalja i pirotski govor pripovedanje. U galeriji Čedomir Krstić otvorene su 2 izložbe. Branimira Karanovića i Selme Đulazirević-Karanović oboje su radili na Fakultetu primijenjenih umetnosti.
Nove postavke u oba dela Pirotske galerije. Pred ljubiteljima umetnosti, fosili u antropocenu, fotografici Branimira Karanovića, kolekcija umetnika iz poslednjih nekoliko godina, u kojoj navodi pravi poređenja predmeta od pre nekoliko hiljada godina sa današnjim. Paralele, dva kvadrata sa jednim predmetom koji je vrlo star, a vrlo, da kažem, atraktivan kao grafički neki oblik i forma i boja i tako dalje, sa nekim predmetom koji je nađen tako i na deponijama i na Buvljoj pijaci i tako dalje, današnji predmeti, koji također nose neke interesantne kvalitete i onda ih prosto poredim i stavljam zajedno. Tako da to ima i jednu takvu poruku. Znate, na ulazu tamo je jedan rad sa starim ćilimom, detalj ćilima, tkanja, koje je tkanje kao način rada staro više hiljada godina, i jedan detalj mog autoportreta sa pikselima, znači digitalnom tehnologijom urađeno, pa povećani pikseli, i baš sam to uporedio tako da pokažem kako se malo stvari promeni posle više hiljada godina, nešto dođe opet na nešto slično. Za prošlost je vezano i nasleđe, a to je i naziv izložbe Karanovićeve supruge Selme Đulizarević. U postavci haljine, košulje, drugi odevni, ali i upotrebni predmeti od tekstila. Naziv izložbe vezan je za činjenicu da je izrada odevnih predmeta bila tradicionalno ženski posao koji se prenosio s kolena na koleno. Tako da sam ja od detinjstva bila okružena krpicama. I rano sam počela i da šijem i da se bavim tim ručnim radom, mene to jako, jako zanimalo. Imala sam priliku da radim kao asistent na odseku za kostim i da mnogo učim od naših najčuvenijih kostimografa i modnih dizajnera. Izložbe su u Pirotskoj galeriji u narednih 15 dana. Najnovije izdanje Narodne biblioteke Pirot je zbirka pesama pod nazivom Sumpor autora Milana Manića Ujke. Manić je aktivni član Udruženja likovnih umetnika Srbije. U zborniku Najbolja kratka priča Pirota 2022 u izdanju Doma kulture u 20 najboljih uvrštena je i njegova priča pod nazivom Programerski ćilim. Zbirku priča i pesama Sve te prevrtalice objavio je 2008. godine. Još jedna informacija iz kulture, ansambl Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović gostuje sutra u Pirotu. Na sceni Pirotskog pozorišta igraće komad Branislava Nušića, narodni poslanik u režiji Miloša Jagodića. Predstava počinje u 19.30, a karte po ceni od 300 dinara mogu da se kupe u pozorištu. S obzirom na to da nas večeras od 21 sat očekuje emisija Sportsko srce, nekoliko sportskih informacija, pirotski karatista Uroš Mijalković osvojio je bronzanu medalju na ovogodišnjem turniru Zlatni pojas Čačka. Ovo je jedno od najjačih međunarodnih takmičenja koje je održano po 58. put. Mijalković je ostvario 3 pobede i 1 poraz u borbama do 84 kg. Savladao je predstavnike Slovenije, Hrvatske i Turske i sasvim zasluženo osvojio bronzu. Pre 15 dana osvojio je medalju i na prvenstvu države, što je najbolja potvrda da se polako vraća u šampionsku formu. U 21. kolu Srpske lige Istok, Pirotski Radnički je na gostovanju u Paraćinu poražen od Jedinstva sa 1-0. Beli su bili bolji rival, imali su više od igre, posed lopte skoro 80%, ali nisu uspjeli da postignu gol. Meč je odlučen i sumnjivo dosuđenog kaznenog udarca koji je u 45. minutu realizovao Petrović. U narednom kolu Radnički dočekuje ekipu OFK Brzi Brod. Sofija Jovičić i Aleksandar Janjić, članovi judo kluba Ipon 010 iz Pirota, osvojili su bronzane medalje na juniorskom prvenstvu Centralne Srbije. Trener Danilo Drašković kaže da su Sofija i Aleksandar pokazali veliku borbenost i zavidnu tehniku na takmičenju, da imaju veliki potencijal i da je zadovoljan njihovim uspehom. Judisti iz Pirota očekuju 3 međunarodna turnira tokom aprila. Drašković kaže da očekuje da više od 60 članova kluba iz svih kategorija učestvuje na predstojećim takmičenjima.
Ovom informacijom ujedno i završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. U 21 sat očekuje nas emisija Sportsko srce, autor i voditelj kolega Borivoje Petrović. Doviđenja.